Sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Dobrodošli na tribinu Islam u vremenu, u okviru koje će biti promocija istoimene knjige, a koju organizuje NVO Put sredine. Udruženje Put sredine je neprofitabilna, apolitična organizacija, osnovana radi istraživanja, edukacije, promocije, afirmacije i zaštite tradicionalnih islamskih, moralnih i kulturnih vrijednosti u društvu. Ciljevi udruženja su sljedeći. Organizovanje stručnih skupova, javnih tribina, seminara, kurseva, multimedijalnih projekcija, štandova i drugih oblika edukacije i stručnog usavršavanja na temu vjere i morala. Prikupljanje i distribucije humanitarne pomoći samostalno ili u saradnji sa drugim organizacijama. Promovisanje i razvijanje svijesti o značaju vjere i morala za zajednicu. Štampanje knjiga, letaka, priručnika i brošura. Zalaganje na polju borbe protiv svih negativnih pojava u društvu, sportske i ekološke aktivnosti, izleti i druženja, podsticanje aktivizma mladih, doprinos sveopštem razvoju društva i zajednice. Knjigu Islam u vremenu možete kupiti u hodniku kulturnog centra po promotivnoj ceni, a u kutijama koje se također nalaze u hodniku možete donirati novac za sve džematske projekte koje Put sredine realizuje na našem području. Program ćemo započeti učenjem odlomaka iz Kur'ana, a proučit će i Hafiz Dženi Seminović. Hafiz Dženi Seminović je rođen 1994. godine u Novom Pazaru, a nakon završetka medrese upotpunio je učenje Kur'ana na pamet, a zatim odlazi u Saudijsku Arabiju, tačnije u Rijad, gdje počinje učenje na Institutu za arapski jezik, Bujrum Hafize. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةَ إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه الله da nagradi našeg Hafiza Dženisa. A sada ćemo čuti našeg brata Mervana Drekovića koji će nam proučiti par ilahija. Bujr. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل
عليه وسلم قد صلاتة تنجينا موية سرطة زوجي يا دوتاكنا مسلما تفوية ليتة بلاچوچي نية سامو صلاوات دوكاز دا تفوليمو تربا موية ديليما سنة تفوية دا سليديمو محمد مصطفى دالچة موية مشترافة Makar kaplus izvora zahvatiti kevsera. Ehatem el-Embija imal jedna kapija koja pušta griješnike, pokajanju putnike. Allahumme salli ala Muhammed. Ja Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumme salli على محمد يا ربي صلي عليه وسلم نسواكم نمازو يا الله زموليم داتيك إبراهيم سفناي بول دوديلي اللهم رحمتم سباسو تفوم شفاتو تفويم شابوچم U tunđina salatu, Muhammede Mustafa, dal će moja maštrafa, makar kaplju si zvora, zahvatiti kevsera. Ehatem el-Embija, imal jedna kapija, koja pušta griješnike, pokajanju putnike, Allahumme salli, على محمد يا ربي صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم تي سي روجة جنتك najlepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdahaška iz prsa. Ti si čežnja mu'minska, uzdahaška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tukuje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tukuje, da te grli sanuje. Ti si milost nam i dar, žarko sunce islama. Da sam Bog dobio bar prah po tvojim nogama. Da sam Bog dobio bar prah po tvojim nogama. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tukuje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tukuje, da te grli sanuje.
Allah da nagradi našeg brata Mervana. Magister Elvedin Pezić je rođen 1977. godine u Travniku. U želji za sticanjem šerijatskog znanja odlazi prvo u Ujedinjene Arapske Emirate, gdje boravi jednu školsku godinu, potom boravi u Jordanu isti taj period, a nakon toga njegov put sticanja znanja nastavlja se odlaskom u grad Allahovog poslanika, Medinu, na Islamskom univerzitetu gdje završava Institut za arapski jezik, a potom i Fakultet šerijata islamskog prava. 2005. godine magister Vedim Pezić se vraća u Bosnu gdje uzima aktivno učešće u islamskom misionarstvu, ne štedeći truda niti imetka na tom putu. Nastanjuje se u Sanskom mostu gdje naprosto oživljava taj dio Bosne i Hercegovine svojim predavanjima. Šejh Elvedin je pomjerio granice u ovom časnom pozivu koji nije ograničio samo na predavanja, već i na fizičku i svaku drugu pomoć ljudima sa kojima je živio. 2009. godine se nastanjuje u Sarajevu gdje također neumorno poziva ka gospodaru svjetova, a u tom periodu se ističe kao jedan od najpožrtvovanijih ljudi u radu za Allahovu vjeru. Njegov način izlaganja postaje prepoznatljiv i on postaje jedan od najomiljenijih predavača na našem podneblju, kako omladini, tako i starijima. Uspešno je odbranio magisterski rad 2015. godine u Kasimu u Saudijskoj Arabiji. Oženjen je i otac šestoro djece. Šejh će nam večeras predstaviti knjigu Islam u vremenu, u kojoj je obrađivao dosta tema i društvenih problema sa kojima se susrećemo, a o kojima šejh inače govori u svojim izlaganjima. Bujrum šejh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ašrafil anbijai wal mursalin, nebina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila jevmi dini. Thumma amma ba'd. Rabbi šrah li sadri, wa jesir li emri, vahlu l'uqdata min lisani, jefqahu qavli. Doista svaka zahvala pripada našim gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika, alaihi salatu wa selam, njegovu porodcu, njegove časne ashabe i sve one koji slijede na putu istine do sudnjega dana. Na samom početku, braću moja draga i cijenine sestre, radić po hadisu Allahu poslanika, alaihi salatu wa selam, nije zahvalan Allahu onaj ko ne zahvaljuje ljudima. Ja se zahvaljujem našim organizatorima, a isto tako svim drugim koji su učestvovali u organiziranju ove tribine. Zahvaljujem se vama koji ste odvojili svoje vrijeme da u ovim turbulentnim i teškim vremenima dođete i da nešto slušamo i učimo o našoj vjeri. Malo prije sam davao izjavu za neku televiziju, pa su me pitali kakav je moj osjećaj prema tome da je ovoliko ljudi došlo na ovu promociju knjige, pa sam im odgovorio, oni su željeli kao da postave pitanje, da ti ljudi dolaze zbog mene, pa sam svakako odgovorio da je to netačno. Ovo je pokazatelj dobrote ovog naroda. I Allah subhanahu wa ta'ala zna da ja, kada dođem ovdje u Sandžak, a pogotovo u Novi Pazar, da se ostali ne ljute, dišem ovdje zaista punim plućima i želim da vam samo poručim da vas zaista volim u ime Allaha Đelešanu. Mi ćemo, ako Bog da, večeras da se družimo sa jednom temom koja je po mom skromnom mišljenju veoma, veoma bitna, a na kraju ćemo odvojiti nekih 5 ili 7 minuta da govorimo o spomenutoj knjizi. Ja sam u proteklim danima na više mjesta u Bosni i Hercegovini održao tribinu koju sam naslovio Potreba čovječanstva za islamom. Ta tribina sadržavala je nekoliko stvari. Jedna od stvari jeste da u uvodnom dijelu sam pokušavao pokazati naučnim činjenicama, statistikama, da planeta na kojoj mi trenutno živimo galopira, žestoko, brzo ide putem propasti. Pa znači, kada pogledate, primjer radi, samo kamatni sistem
koji je uspio da u svoje ralje uzme najveći i najrazvijenije ekonomske države poput Amerike i drugi, jedna sama Amerika, po podacima koji se mogu naći na internetu, zadužena je, njihov vanjski dug je 14 biliona dolara. Ako pogledamo u prostituciju koja ne može donijeti čovječanstvu nikada hajr, može donijeti samo nemoral, može donijeti bolešćuge, može donijeti vanbračnu djecu, samo u jednoj Njemačkoj, samo u jednoj Njemačkoj imamo 400.000 legalizovanih žena koje se bave prostitucijom. Isto tako, ako pogledamo u poroke, u duhan, u nargilu, u drogu, milioni ljudi su ovisnici o drogi, ovisnici o duhanu, ovisnici o alkoholu i tako dalje. Isto tako, ako pogledamo u porodicu, svakim danom izvor demokratije, Evropa, Amerika, Australija, izgubili su svoju porodicu. Više ne postoji porodica. Kod njih ne postoji odnos između oca i djeteta, odnos između muža i njegove supruge. Za njih je porodica nešto historijsko. Pogledajmo u stanje svijeta i njihov odnos prema ženi. Žena je sve osim ono što je od njih traži islam, ono za što je stvorio uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Pogledajte samo taj mekahni i blagi insan, žena, pogledajte samo šta je sve urađeno od žene, pogledajte samo filmove, pogledajte serije, žene se bavi fudbalom, bavi se boksom, vozi avione, kamione, nema šta ne radi, ali zato ćete vidjeti onaj insan koji ima više od dvoje djeci, već je upitan, znači, da li je normalan, treba ga voditi kod psihijatra i tako dalje. Pa žene radi sve ono što ne bi trebale da radi, jer je ta lažna emancipacija kod njih prošla. Najveća uloga koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala dodijelio ženi jeste da bude majka, da odgaja buduće naraštaje. Pa su ljudi promijenili Božje zakone, pa je čovjek sad taj koji čuva djecu, a žene su te koji radi. Evo, ne znam kako je stanje kod vas, nisam danas imao vremena mnogo da hodam. Kod nas u Sarajevu poželite da vidite muškarca da radi. Znači, gdje god da dođete, mi gore u Sarajevu izumiremo, kod dinosaurusi, nema nas više. Jednostavno, jedva želiš da neđe vidiš u supermarketu muškarca da mu selam nazoveš. Nema, samo security. Ali vjerujem još malo i žene će biti security i onda ćemo mi biti ono baš jednostavno. Mnoge poslove koje muškarci mogu da rade, rade žene. Isto tako, pogledajte samo u stopu ubistava u cijelom svijetu. Pogledajte stopu samo ubistava. Pogledajte samo nepravdu. Pogledajte koliko dnevno žrtava, koliko ubijeni ljudi. Mi smo toliko otvrdli. Naša srca su toliko otvrdla. Zauzeti smo utakmicama, serijama, filmovima, svaki dan u Iraku poginulo 20, u Jemenu 30, u Čečeni, u Palestini, u Siriji. Znači, za nas brojevi 10, 20, 50, 100 više ne predstavljaju ništa. Toliko smo hipnotisani, toliko smo zavedeni. Čovjeku kada bi slomio 100 pločica u kupatilu, na tebi bi se naljutio, ali kada ubiješ 100 ljudi, to više ništa ne znači. Toliko smo hipnotisani, toliko smo zavedeni. Pa čovječanstvo ide jednim izuzetno opasnim putem. Pa sam ja pokazivao i pokušao da ukažem gdje je rješenje, pa ćemo tu mi večeras i početi. Šta to islam nudi čovječanstvu? Definitivno, braćo, moja draga i cijenjene sestre, mora da budemo ponosni, mora da budemo zadovoljni, mora da budemo zahvalni Allahu Đelešanu što nas je učinio muslimanima. Islam je jedini sistem koji danas nudi rješenja cijelom čovječanstvu za sve probleme kroz koje čovječanstvo prolazi. I da neko ne pomisli, jer vjerujem da ovdje ima i nemuslimana ili možda nemuslimani gledaju to putem live prijenosa, da je to neka demagogija, da mi muslimani želimo da forsiramo samo da je kvalitetno ono što mi imamo, cijelo naše predavanje će ići u tom pravcu, ali primjera radi, jedan
George Bernard Shaw kaže, ja sam ubijeđen da samo islam može riješiti probleme današnjeg društva. Ja sam ubijeđen, kaže, kada bi se pojavio čovjek poput Muhammeda alejhi salatu ve selam i živio na njegovim principima, da bi nestalo problema na planeti. Pa znači, braćo moja draga i cijenjene sestre, mora da znamo da je islam jedini koji nudi ovom čovječanstvu izlaz iz ovoga u čemu se nalazi. Pazite, čovječanstvu će trebati vremena da shvati, jer je teško shvatiti da je rješenje negdje, nešto što nije naše, ali će se još čovječanstvo tušiti, na kraju će ipak shvatiti da je rješenje u islamu. Svakako, kada kažemo rješenje u islamu, time ne mislimo da je rješenje kod muslimana. Jer sami muslimani, njima je potrebno da se govori na temu potreba čovječanstva za islamom. Ne treba čovječanstvu, ne trebaju mu muslimani. Jer mi imamo, evo dole, istok i nikome se ne šmiga na istok i istočni način življenja. Pa mi pozivamo islamu i njegovim principima, a ne muslimanima. Jer, nažalost, muslimani su se toliko odaljili od Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri. Mora da znamo, braćo moja draga i cijenjene sestre, prije nego što počnemo govoriti šta generalno islam nudi čovječanstvu, moramo spomenuti nekoliko činjenica. Prva stvar, uzvišeni Allah, on je stvoritelj zemlje i nebesa. On je stvorio čovjeka, poslao mu je poslanike i dao mu je objavu. I uzvišeni Allah je sveznajući, sve što je zabranio, zabranio je zato što u tome šteta nama. Zapamte, braćo, kad večeras ne bi ništa naučili, naučite samo ovu stvar. Sve što nam je gospodar zabranio, u tome je šteta za nas, da li mi to shvatili ili ne, ali je u tome šteta za nas sigurno. A sve što nam je uzvišeni naredio, u tome je korist i prosperitet, kako za nas, kako za našu djecu, kako za našu porodicu, kako za naš grad, kako za našu državu, tako i za cijelu planetu. Jer je vjera islam od sveznajućeg Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa sve što je naređeno, u tome je prosperitet. A sve što je zabranjeno, u tome je šteta. Da li mi to mogli u datom momentu shvatiti ili ne? Vi znate, kad imate malehno dijete, pa ide ono ni za stepence i ti mu kažeš nemoj sine trčat, ono ne razumije. Pa ide dole i spadne i izbije zube. Sine, tako i babo upadu, pa je naučio. Pa insan u mladosti ne može shvatiti šta mu roditelji poručuju. Tako isto mi nekada neke stvari ne možemo razumjeti, ali treba da vjerujemo وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلَ. A ko to istinitije govori od Allaha? Njegov govor je apsolutna istina. Sve što nam zabrani, zabranjuje iz ljubavi prema nama. Sve što nam naredi, naredio je opet iz ljubavi prema nama. Pa pogledajte samo kada se ljudi odaju nekim grijesima. Evo kamata. Braćo moja draga i cijenjene sestre, živimo u vremenu kada je skoro svjetski sistem kompletan zasnovan na kamati. Jemhakullahu riba, Allah će srušiti kamatu. Vi znate kroz koliko afera ekonomski je prolazla Amerika. Biće, kad tad će doći vrijeme da se ta kula od karata sruši. Zato što je to zasnovano na kamati. Ne može kamata proizvesti novac. Novac mogu proizvesti samo investicije. Pa ljudi nisu svjesni šta znači poslovati sa kamatom. Zato je uzvišeni Allah zabranjuje na način kako ne zabranjuje nijedan drugi grijeh. Fa illam taf'alu fa'zanu biharbin min Allahi wa rasuli, ako ne ostavite kamatu. Eto vam onda, o ljudi, o čovječanstvo, eto vam rata od Allaha i njegovog poslanika. Nemoguće da bude hajr onome što je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Prostitucija. Prostitucija nosi bolešćuge. Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže, kada se u jednom narodu pojavi prostitucija i ljudi je počnu činiti javno, Allah će im dati bolesti koje nisu prije bile poznate. Pogledajte sada bolešćuga, za koje nema rješenja, koje nisu poznate bile našim djedovima. Zbog čega? Zbog prostitucije. Nakon toga dolazi isto tako vanbračna djeca.
Zato, braćo moja draga i cijenjene sestre, moramo biti ubijeđeni. Put sreći, put zadovoljstva, put prosperiteta je put Kur'ana. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti na dunjaluku. Mora da znate, kada se ljudi okrenu od Allahovog govora, bez obzira kako se zvali, živjet će teškim životom. Budite otvoreni, što prija istini pogledamo u oči, prija ćemo riješiti problem. Koliko dnevno vremena provodimo uz utakmice, televiziju, serije, filmove, a koliko pored Kur'ana. Da ti neko rekne 90 minuta da sjediš učit Kur'an, proniko bi luk tebi iz ušiju za 90 minuta, paša. A koliko si utakmica pregledao 90 minuta, nisi se pomakio na jednom boku i pregledaš. Sve dok nam je stanje takvo, ne možemo očekivati prosperitet. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, inna Allahe yarfa'u bihadzal kitabi aqwaman wa yad'u bihi al-akharin. Doista Allah ovom knjigom uzdiže jedan narod, a drugi ponižava. Tako da, braćo moja draga, hoćemo sreću, hoćemo zadovoljstvo, hoćemo da znamo zašto živimo, onda treba da imamo dnevni vird, da družimo se sa Kur'anom, da plačemo, da čitamo i da živimo svoj život po kur'anskim smjernicama. Mora da znamo, braćo moja draga, u našem narodu ima jedno pogrešno ubjeđenje, a to je biti musliman znači redovno klanjati. Ljudi misle da islam reguliše samo naš odnos prema Allahu. U džamiji klanjam, kad iziđem iz džamije, ja mogu raditi šta hoću. To je neispravno. Najveća odlika islama, ovo moramo zapamtiti, ovo moramo znati, ovo moramo širiti, ovo moramo govoriti. Ne postoji, zapamte večeras, ja evo odavda, ovda, zovem cijelo čovječanstvo, neka postavi islamskim učenjacima jedno pitanje, bilo koje, iz ekonomije, iz čega god hoće, na koje islam nema odgovora. Islam ulazi u sve pore ljudskog života. Kako ulaziš u WC, kako jedeš, kako se ženiš, kako trguješ, sve živo reguliše islam. Zato islam nudi čovječanstvu rješenje, jer ulazi u sve pore našeg života. Velik broj ljudi smatra islam je samo u džamiji. Nikako. Naši odnosi prema komšiji, prema djetetu, prema rodbini, prema muslimanima, nemuslimanima, prema životinjama, sve reguliše islam. Islam je živa vjera. Ne postoji pitanje. Kaže Allah dželešanuhu, tibyanen li kulli şey. Kada govori o Kur'anu, Kur'an je pojašnjenje za sva pitanja. Sada je pitanje koliko mi hoćemo da živimo po Kur'anu. Ali mora da znamo da islam nije, braćo moja draga, samo u džamiji ili u kući. Islam treba da se manifestuje i na našoj pijaci, kada trgujemo, i u našoj kući, i u školi, i na ulici, gdje god da smo. Islam treba da reguliše naš život. Isto tako, zašto islam danas može uspjeti? Islam ne poznaje nešto što se zove rasna diskriminacija. U islamu inne ekramekum inda Allahi etkakum, kod Allaha su najbolji oni koji ga se najviše boje. Pa je to glavno pravilo. Čovjek može biti evo ovdje u jednom dalekom Pazaru, daleko od Mekke i Medine, tako mi Allaha. Može kod Allaha biti bolji od pola Mekke i Medine. Kako je to velika stvar kada čovjek koji ulazi u islam, negdje u Kini, negdje u Japanu, negdje u Americi, kažeš ti njemu, ti nisi drugorazredni insan, ti možeš biti bolji od ljudi koji su rođeni pored Kjabi. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam jedne prilike sjedi sa sahabima, pa pored njega prolazi jedan čovjek ugledan. Kaže Allahu poslanik, šta velite za ovog?
Kažu Allahu poslaniće, bogat, ugledan, on kada bi nekoga zauzimo se za njega, to bi mu dali. Kada bi htio da se oženi, svi bi mu dali. Ko danas? Ako prosiš, ako su strane tablice njemačke, švedske, odmah vodi. Ako su pazarske, voz, ne gledate niko paša. Kaže Allahu poslanik, dobro. Prolazi poslije njega jedan bijedan insan, siromašan. Kaže Allahu poslanik, šta kažete za ovoga? Allahu poslanik kaže, bijeda, taj kad dođe da prosi niko, kaže, kad nešto hoće govoriti, nikoga ne sluša. Poslušajte ovo sad. To je islam. To je savršenstvo islama. Kaže, ova je bolji od onog malo prije, kada bi se cijela zemaljska kugla napunila nakvih. Kaže, šehul islam ibn Tejmije, rahmetullahi alehi, ne postoji u jednoj vrsti, bez obzira koja to vrsta bila, tolika razlika između jedinki osim kod čovjeka. Da jedan čovjek može biti bolji od drugih puna planeta. To je islam. Pa čovjek može biti bijel, može biti crn, može biti bogat, može biti Amerikanac, Rus, Japanac. To ništa ne znači. Ništa ga ne sprečava da bude najbolji kod Allaha Đelešanhu. Zato islam može uspjeti. Vi imate religija gdje se moraš od u toj religiji. Nije te rodila majka, te vjeri je završen, ne možeš tu ući. U islamu možeš biti 80 godina u drugoj religiji, uđeš danas i budeš musliman, prekustra umriješ, ideš u džennet. Kao što se desilo onom ashabu za kojeg je Boži poslanik kazao, radio malo, ni jednu seždu nije uradio, a otišao je u džennet. Pa danas, kada ovakve činjenice kažete čovječanstvu, isto tako, braćo moja draga i cijenje sestre, mi nerijetko nismo svjesni tog našeg dijamanta. Mi imamo dijamant, ali smo taj dijamant dali djeci da gađaju kokoške tamo po dvorištu. Što misliš, neko dadni dijamant, ti kažeš djeci, idi gađaj tamo koku sa dijamantom. Šta bi ti rekli ljudi? Mi imamo dijamant koji se zove islam, ali ne znamo šta je. Mi bi na zapad, mi bi čukice da voda. Vidim i kod vas po pazaru čukice vodaju la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ja imam jednu komšinku u Sarajevu. Ima tri čuke, to sko tela, di volki. I ona ide izajutra, ovako nju rastegnu, isto u crtanom. Ali je ona švabica, hoće ona da bude ko švabo. Da izvineš, uneredili nam pola Sarajeva, hoće da budeš ko švabo, budi pravi švabo, švabo nosa rukavice, čuko nešto uradi, on to stavi sebi u džep, ne mogu ja bosanac, ne mogu ja to raditi. Pa mi nismo švabe, nismo bosanci, ništa nismo. Ali eto da sam u trendu, daj da ja nosam čukicu. Ja rabena, što ne znamo vrijednost islama. Ne znamo hodat ko paunovi što smo muslimani, što smo muslimanke. Što nas je Allah izveo na put istine u ovoj dalekoj Bosni i ovom dalekom Sandžaku. Mi nešto potišteni, naš nešto stid. Ja rabena, pa nismo svjesni da imamo religiju, imamo vjeru, jedinu na planeti koja ima autentične izvore. Mi imamo Kur'an koji je za vrijeme Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam naučen na pamet od strane desetina i stotina ashaba. Pa kada je umro Božji poslanik, kada su vidjeli da ginu ashabi, kažu daj da taj Kur'an objedinimo u jedan mushaf. Pa naš mushaf, kada ga uči u Ameriki, kada se uči u Australiji, i u Kini, i u Japanu, i u Bosni, i u Sandžaku, svi uče kulhu valla isto. Pa je naš islam zasnovan na autentičnim izvorima. Mi to ne znamo. Mi ne znamo da imamo sunnet Božijeg poslanika zabilježen sa lancem prenosilaca. Mi nismo svjesni toga. Ne postoji ličnost u historiji čovječanstva da se njen govor bilježio sa lancem prenosilaca osim Muhammed alejhi salatu vesselam. Vi vidite lanac prenosilaca i u lancu prenosilaca jedna osoba je međhul. Ne zna se ko je. Kažu hadis ne prihvatamo daif. Mora da se zna svaki insan u lancu prenosilaca ko je, šta je, kad je živio, kakav je bio, povjerljiv ili nije i da prihvatimo njegov hadis. Allah Dželšanu kaže mi objavljujemo knjigu
Kur'an i mi ćemo bdjeti nad njome. Pa mi imamo knjigu nakon 1400 godina koja je autentična. Lekad enzelna ilaikum kitaben fihi zikrukum efela ta'qilun. Mi vam objavljujemo knjigu u kojoj je slava vaša. Hoćete li se opametiti? Ama jok, nama je slava u trkanju kokoša i čuka i krava i Manchestera i Renala i ostali šeitan luka. La ilaha illallah. Pa mi imamo vjeru. Zato ona nudi danas rješenja. Jer je od Boga i imamo autentične izvore. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. On ne govori po hiru svome. Muhammed alejhi salatu ve selam jedne prilike su mu prigovorili mušrici ashabima koji su pisali hadise. Pa kažu, ma Muhammed alejhi selam je insan i on piše, možda nešto rekne što nije tačno. Pa se Muhammed alejhi salatu ve selam uhvatio za svoj jezik i kaže, tako mi Allaha, ovaj jezik ne govori osim istinu. Pa je sunnet Božijeg poslanika istina zabilježen u vjerodostojnim hadijskim zbirkama. Isto tako, braćo moja draga, zašto Islam danas nudi rješenje? Zato što Islam jasno, na najjasniji način, precizira ono što fali Zapadu. Pogledajte Zapad, milioneri, milijarderi se ubijaju. Mi maštamo da nam je para da bude milionir. Oni to imaju, ali se ubijaju. Zašto? Ne znaju zašto živi. وَنَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine nisam stvorio osim da me obožavaju, kaže uzvišeni Allah. الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. On je stvorio život i stvorio je smrt da bi vidio ko će se od vas bolje ponašati. Pa mi znamo zašto živimo, znamo ko smo, nismo majmuni, nismo gorile. Ako si od gorile, idi dole u Afriku, traži amidžiće, tetiće, jedi banane, uživaj čoveče. Mi smo od Adema alejhi salatu ve selam. Mi smo od Adema alejhi salatu ve selam njegovi potomci, pa mi znamo ko smo, znamo šta smo. Šta misliš ti kakav ti je kompleks kad si ubijeđen da si nastao od majmuna, čoveče? Jadan ti kruh, valja zaspat tom insanu. On mora šako apaurina grunt da zaspi od majmuna. Ja rab, koja je to loza, kontaš sutra žena zatrudila i možda će rod majmuna. Ja rab, ma moja neće 100% rodit, znam šta sam, ko sam. Potignit će ti žena gene majmunske, ja rab, vi ćeš kad počnu skakat po kući. Što majmuni sad ne prelaze u ljude? Jo, kaže, ne, ona jedan prešao, kaže, ljudi ne prelazite. Sjedite u Africi, jete banane, čoveče, moraš rintat, moraš radit, moraš ići na bauštelu, ostajte dole, ne mijenjajte identitet, to je toba. Ja sam se zeznu. Ja rab, i pola planete viće čovjek nastao od majmuna. Ja rab, ja rab, ja rab, pa mi znamo ko smo, znamo šta smo, znamo gdje smo i znamo gdje idemo. Danas Islam nudi najveći lijek za depresiju. Danas otiđite, vjerujem da ovdje ljudi, da Allah oprosti, imamo ovdje se stara, ali evo, hajde ćemo sam drugi dio. Kakve se tablete najviše prodaju? Prodaju se za depresiju, imaju još jedne koje se prodaju, znate vi koje su. Islamu ne trebaju tablete, a sahabi nisu pili tablete za depresiju. Kad vjeruješ u sudnji dan, kad vjeruješ u Allaha, kad vjeruješ da su djela zapisa, neš depresije nikakve paša. Zakinuo te neko, opsovo, uvrijedio, potvorio. Džesiva, daj, nabaciš petaka. Va vidimo se na sudnjem danu. Ja sam neku noć govorio na jednom predavanju. Nikom ništa ne halalim. Ma kažeš, krci, pa ti daj, ja ti musta. Nikom ništa paša. Ma odbiću ti sve od bubrega kad dođeš na sudnji dan. Sad možeš pričati šta hoćeš. Nikom ništa halalit neću. Sve što je zasnovano na vjerskim osnovama. Ništa. Doćemo tamo, nemam depresijeva nikakvi, psuje me, vrijeđa me, potvara me, gdje si vrki, hoš kafu da ti platim, ništa. Doćemo, femen jamel miskale zarratin, hajran, jera, ko uradi trun, dobra, vidjet će ga. Kaže Allah poslanik, alaihi salatu wasalam, čovjek će kazati riječ, la yulqi laha balen, neće joj se osvrtati, zbog nje će biti bačen u džehennem dublje od istoka do zapada.
čuvajte se, čuvajte se. Tu nema depresije. Uvrijedio me, opsovo me, potvorio me. Brate, de molim te, reci šta u životu voliš da ti kupim poklon. Ne mogu drugačije da te nagradim za tvoja djela koja ćeš mi dati na sudnjem danu. Pa je, braćo moja draga, islam savršen i potpun. Jasno, insanu daje odgovore ko je, šta je, otkrije dolazi, gdje ide, gdje će završiti. Islam, svi njegovi principi se mogu dokazati racionalno, ali zdravom razumu. Čovjek 16 godina se kljuka alkohol, kaže mu ti haram to, ne možeš ti njemu pojasniti, taj je pjan čitav život. On popije i kaj je dobra ova, ljuta i dobra. Vidiš da si prigorio, senzori ti otišli. Ali normalnom čovjeku kažeš, gospodine, dokazano medicinski alkohol šteti i završena stvar. Pa islam odgovara čovjekovom razumu, što je normalno, jer je od uzvišenog Allaha. Allah stvorio insana i poslao mu knjigu po kojoj će živjeti. Pa svi propisi mogu se dokazati racionalno. Normalno, kome je racionalno? Ljudima čiji razum je zdrav. Isto tako, islam je vjera pravdi. Danas ovo što vidite, ja ne bih sad da govorim, da unosim vam neke nejasnoće, ali ko stoji iza razno raznih nekih svjetskih avantura po svijetu? Vjerujte, islam je vjera pravdi. Svaki trun će se vagati na sudnjem danu. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kada bi moja kćerka Fatima napravila prekršaj, ja ću je kazniti. To je islam. Kada ste vidjeli nekada u svijetu da se milionerima i milijarderima sudi? Takvima se ne sudi. Sudi se ovoj bijedi ko što sam ja i vi. Takvima se sudi. Islam je apsolutna pravda. Islam ne poznaje bogat, siromašan, ugledan, neugledan. Ok, ima tu ugled, neugled, ali kad su u pitanju kršenja, pravila, zakoni, na sve se odnose podjednako. Usama radijallahu ta'ala anhu ubio čovjeka u borbi. Došao Usama da zamahne da ga ubije, kaže la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ma sad kažeš la ilaha illallah i straha, ubije ga. Došao kod Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam pa mu tu ispričao, kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: Usama, ubio si ga nakon što je rekao la ilaha illallah, jesi li mu prsa rasporio? To što je bio Usama voljenik, mnogo ga je volio Božji poslanik, nije uskratilo da ga Božji poslanik ukori. Kaže Usama radijallahu ta'ala anhu: toliko me korio poslanik da sam rekao kamo sreći da sam islam tek ovog momenta primio. Pa islam ne poznaje da se na nekim ljudima sprovode kazne i zakoni, a na nekima ne sprovodi. Pa je islam apsolutna pravda. Kaže uzvišeni Allah: وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَعَانُ قَوْمٍ عَلَا أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. To što neke ljude ne volite, nemoj da bude razlogom da budete nepravedni. Budite pravedni, to je najbliži bogobojaznosti. Isto tako, islam, zašto danas islam može riješiti sve probleme? Islam kada god nešto zabrani, nudi za to alternativu. Vi pogledajte ove dunjaličke zakone, ne može ovo, ne može ovo, ne može ovo. U islamu, šta god je zabranjeno, imamo alternativu. Ok, zabranjen alkohol, koliko drugih pića je dopušteno? Hiljade i stotine. Zabranjen blud, imamo, dozvoljeno nam je brak. Zabranjena kamata, dozvoljena trgovina i tako dalje. Pa islam nikada čovjeka nije ostavio zabranjeno i stop. Zabranjeno svinjsko meso, ali je dozvoljeno sve ostalo. Pa islam nudi čovječanstvu uvijek alternativu. Isto tako, zašto islam danas može uspjeti? Zato što poziva u nauku, ali šta? Nauku i dunjalučku i ahiretsku. Nažalost, mi imamo sada zapad od kojeg treba definitivno uzimati nauku dunjalučku, ali oni nemaju vjeru. Pa prvi kuranski ajet koji je objavljen je bio iqra, uči, pa musliman mora da se obrazuje i dunjalučki, a mora da se obrazuje i vjerski. Nažalost,
Najveći neprijatelj muslimanima danas, nakon šejtana i nakon njihove duše, jeste njihovo neznanje. Tako mi Allaha, volio bi da to nije tačno. Ljudi najosnovnija pitanja o svojoj vjeri ne znaju. Uzmite sujevjerje. Ne perim tog dana, ne ušivam tog dana, ne oštrim sjekiru, ne radim ovo, ne radim ono, sujevjerje. Prešla crna mačka, prešla bijela mačka, prešao ovaj, prešao onaj. Čovjek kupi horoskop za svoje pare, jarab. I tamo neko horoskopu kaže, jarac, ti si jarac. Kažem, ble, jesam, jarac. I to koje, sad ću gruhat u zid. Hajde, jarac, lupaj, treba, nisi jarac. Ma vjeruj, nisi, grizli medo si. Ja bi tamo izbrizao jarca, jednak pijel grizli medo. Platiš svojim parama da ti neko kaže si jarac. Jesi jarac, 100%. Vjeruj, idi u ličnu kartu, mijenjaj. Kogod čita horoskop i vjeruje horoskopu, idi tamo u ličnu kartu, mijenjajte mi ime, jarac, ble, i završena stvar. Neznanje, jarab! Neznanje, jarab! Ljudi kupuju hamajlije. 500 eura čovjek kopira papir, zamota ga, i odva se suzdrži dok ova iziđe, smije se, proda mu papir za 500 eura čovječe. I ovaj obisi hamajlijom, kao se odvozim ko šuma, jer ne mreme više nikakav ufati tradar čovječe. Ma prodaj mu, ja mu prodao za 1000. Prodaj mu paša, kad je glup, ne zna, ne čita, nije pametan. Prodaj mu čoveč, prodaj mu. Neznanje nas ubi, ne znamo osnovna pitanja naše vjere. Vjerujemo zapisu, vjerujemo hamajliji, vjerujemo crnoj mački. Kuda će ja priko puta, Allahu sveviš? Pošla mačka priko puta, pljuju šofer šajbu, vraćaj se nazad, baci rikverc, Allahu svevišnji. Crna mačka, crna vrana, crno ovako, crno onako. U avionu nema sjedalica broj 13. Jeste to ikad gledali? Dođeš u avion 12-14. Avioni su evjerni. Nema u avionu stolce i čoveče. Ja rabena. Neće, kaže, dadno gore po Evropi na 13 sjedal, neće niko sjeti. Eto, paša, budeš na 13, umrćeš. Budeš na 12, živ ćeš ostati. Ja rabena. Kad se ozgor zakotrljamo, kad bi bio naprijed ili nazad, isto ti je paša. Samo kaj na 13 neće. Oni su iz aviona morali izbaciti klupu broj 13, neće Evropljan da sjedi. Pusti mene, ja ću se vozat besplatno uvijek na 13, paša. Meni regulište, ja ću vas da na 13 sjedi. Ja rab, šta znači sujevjerje? Pa ne znamo, vallahi smiješno, osnovna pitanja akide našeg vjerovanja da je gospodar Allah stvoritelj zemlje i nebesa. Da se u kosmosu ne može ništa desiti bez njegovog određenja. Kakvi zapisi, kakvi montirači. Pa zato, braćo, moja draga, kažem, neznanje. Pa nas Islam uči da budemo pismeni i školovani u svojoj vjeri, a da budemo pismeni i školovani u dunjalučkim pogledima. Pogledajte Španiju. To je neki vrhunac kad su muslimani objedinili i vjeru i dunjalučke znanosti. Pa su bili dobri muslimani, pisali su o islamu, a isto tako bili su izvor, koljevka mnogih nauka koje mi danas uživamo. Pa islam poziva nauci i zato islam nudi rješenje ovom čovječanstvu. Isto tako, u ovom kontekstu, islam nije zapostavio jednu, dvije veoma bitne stvari. Islam odgaja srce. Odgaja dušu, a isto tako daje nam jasnu viziju materiji. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah je sve za vas stvorio na zemlji. Pa musliman može imati imetak, ali ne može ga taj imetak odvesti da ne klanja. Pa nas islam odgaja da uživamo duhovno, da se bojimo Allaha, da plaćemo iz straha od Allaha, da dovimo, da plaćemo i tako dalje. Pa Kur'an i sunnet odgajaju našu dušu, odgajaju naše srce, a isto tako i materijalno. Pa islam pravi balans između materije i između duhovnog. Isto tako, nauka. Ima li nešto da je nauka proturječila Kur'anu? Sunnetu Božijeg poslanika, nauka svakim danom samo potvrđuje kuranske činjenice, samo potvrđuje vjerodostojne hadise Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Isto tako,
Pogledajte islam i njegov odnos, međuljudske odnose koji zagovara islam. Zato islam može danas uspjeti. Islam reguliše odnos čovjeka prema supruzi, čovjeka prema djetetu, odnos djeteta prema roditeljima, odnos prema komšiji, odnos prema rodbini, odnos prema muslimanu, odnos prema nemuslimanu, odnos čak prema životinjama. Oni su došli sad, nakon 1400 godina, prava životinja. Halo, mi u islamu imamo prava životinja, u islamu zbog mačke čovjek može završiti u džehennemu. Allah poslanik alejhi salatu vesselam kaže, Allah je kaznio ženu zato što je zatvorila mačku, nije je pustila da jedi, da sama sebi traži hranu, a nije ona napojila i nahranila. Pa je zbog toga Allah kaznio džehennemom. U islamu i životinje imaju svoja prava. U islamu muslimanima je naređeno da čine dobročinstvo ljudima koji su nevjernici. La yanhakumullahu. Allah vam ne zabranjuje da činite dobročinstvo ljudima koji ne vjeruju u Allaha subhanahu wa ta'ala ako se ne bore protiv vas. Pa je islam savršen. Džennet je pod nogama majke. Najbolji od vas su oni koji su najbolji prema suprugama. Da sam ikome naredio da učini seđdu nekom stvorenju, naredio bi ženi da učini seđdu svome mužu. Znači, potpuno savršenstvo u islamu. Islam reguliše međuljudske odnose. Možda su neki od vas vidjeli onaj jutrošnji videoklip. Niko od vas neće vjerovati dok bratu muslimanu ne bude volio ono što voli sebi. La ilaha illallah. Da živimo u takvom ambijentu. Svi ljudi oko tebe vole tebi ono što vole i sebi. Jedan hadis. Hajde da živimo samo po jednom hadisu. Koliko nam je teško kad komšino dijete prođe na fakultetu, kada njegova trgovina cvate i ovako i onako. Zašto? Jel to mi dajemo na faku? Kaže Allahov poslanik, niko od vas neće vjerovati dok ne bude bratu muslimanu volio ono što voli i sebi. Isto tako, islam insana spušta na njegovo mjesto koje zaslužuje. Daleko od egoizma, daleko od pohlepi. Insan, vidite ovaj insan, mi sad imamo nekad nekog brata 2 metra, 2,15, 2,20, pa krupan, pa veliki, tako dalje. Braćo moja draga, šta mislite da pogledamo s mjeseca na planetu Zemlju? Ona je ovolika. I na toj zemlji planeti ima 6 milijardi ovakih ljudi. Mi smo molekule. Mi smo molekule i ta molekula dođe iz jali, psuje Allaha. Teško je se odazvati na hayya ala salah, hayya ala falah, teško nositi hijab, teško se sustegnuti od kamate i tako dalje. Molekula, molekula, ništa drugo nismo do molekule. Allah Dželšanu na više mjesta u Kur'anu kaže, a zašto insan ne gleda od čega smo ga stvorili? O ti insanu gordi. O ti gordi insanu koji smiješ čuti hayya ala salah, hayya ala falah, da ne dođeš i gledaš utakmicu, sjeti se da si nekad bio kaplica sjemena. La ilaha illallah. I ta kaplica sjemena hrabra, hrabra, psuje, vrijeđa, ne poštuje i tako dalje. Pa insan spušta insana. O robe, spusti se, sjeti se ko si bio. Kakva gordost, kaže Fir'aun, ene rabbukumul a'la, ja sam gospodar svjetova. Pa je ga Allah ponizio, utopio i ostavio njegovo tijelo. Evo gospodar, ovaj je tvrdio za sebe da je gospodar. Evo gospodar. Pa insan insana spušta na zemlju. Kada ima milijone i milijarde, on je svjestan činjenice. Šta? Da će to sve ostaviti. Da će ići na sudnji dan. Da ima džennet, da ima džehennem. Bez obzira, Karun, znači, kolika blaga su imali u džehennem. Pa insan, islam ga uči čemu? Nema egoizma, nema oholosti. Ja sam samo jedna mala molekulica. Vidjeli ste? Sjećam se jedne prilike, jedan šejh nam navodi primjer. Neki insan je došao dobronamjerno, pa kaže gospodaru, gospodaru, ako ćeš me kazniti na ahiretu, kazni me još na dunjaluku za moje grijehe. Kaže, pa je Allah samo spriječio da izmokrava mokraću.
Kaže, toliko je imao velike bolove da se valjao po cesti, po putu i govorio djeci, djeco draga, dovite Allahu da me izliječi vašeg amiđu lažljivog koji je mislio da nešto može podnijeti. Robe, sjeti se samo kad te zaboli zub, ko si i šta si. Vidjeli ste kad se insan razboli, nije mu ni do čega. Pa islam insanu kazuje ko je i šta je. Islam insana spušta na mjesto koje mu i zaslužuje. Isto tako, islam daje najljepši opis gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Vi kad uzmete druge religije, definitivno njihovi izvori su iskrivljeni, pa se to uzima se iz njihovih izvora, ali to je daleko da je to Allahova riječ. Pa ćete vidjeti opis gospodara, nešto što se stide djeca govoriti. A pogledajte islam. Pa islam Allaha opisuje da je milostivi. Uzvišeni Allah sve vidi, sve čuje, blagi, milostivi, prima teube i tako dalje. Savršen opis, savršen opis. Allah je lijep i voli lijepo. Allah je blag i voli blago. Allah prima pokajanje svojih robova. Allah je stvoritelj. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَا فَدْعُوهُ بِهَا. Allah ima savršena i lijepa imena i svojstva, pa ga dovite tim imenima i svojstvima. Pa je to, braćo moja draga, smiraj duši kad znaš da imaš gospodara koji je milostiv, koji je svemogući, koji vidi, koji čuje i tako dalje. Pa islam nudi čovjeku najljepši opis uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Isto tako, islam poziva na prefinjeno ponašanje u međuljudskim odnosima. Vjerujem sad kad bi vas upitali zbog čega će najviše ljudi ući u džennet. Svi bi mi rekli možda zbog namaza ili kad su Allahu poslanika ali salatu wasalam upitali Allahu poslaniće zbog čega će najviše ljudi ući u džennet. Kaže Allahu poslanika ali salatu wasalam zbog takvaluka i zbog lijepog ponašanja. Pa lijepo ponašanje prema dječici, lijepo ponašanje prema roditeljima, prema komšijama, prema starijim, prema mlađim, prema ženama, prema starijim osobama, prema nevjernicima i tako dalje. Lijepo ponašanje, zato islam može uspjeti u ovom vremenu. Isto tako, islam, braćo moja draga, i ovo je zadnja stvar, otkriva svima nama onu tezu koju mi dosta puta zaboravljamo, a to je bez obzira, možeš biti ko hoćeš i šta hoćeš, ali ćeš otići sa dunjaluka. Svi ćemo mi živjeti i neminovno dolazi da ćemo umrijeti. Pa je pametan i pronicljiv onaj insan koji ne dopusti da ga dunjaluk varljivi zavede, da proda vječni džennet za prolazni dunjaluk. Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u vjerodostojnom hadisu, doći će se na sudnji dan, pa će dovesti čovjeka koji je imao najviše iskušenja, ali je bio mu'min, vjerovao u Allaha, vjerovao u sudnji dan, bio pokoran, ali je imao najviše iskušenja, zaradio džennet, pa će ga uvesti u džennet i izvesti. Samo uopšte još nije pošao uživati, samo ga uveli, jagmi su nehu, uveli ga, zamočili ga, izvadili ga. Kažu Allahu robe, sjećaš li se išta ono što si na dunjaluku proživio? Kaže gospodaru, sve ono što sam doživio sa ulaskom u džennet sam zaboravio. A kaže Allahu poslaniku nastavku hadisa, dovešće se najbogatiji čovjek koji najviše uživao na dunjaluku, ali nije bio pokoran. Nije bio pokoran, zaslužio džehennem, pa će ga samo uvesti u džehennem i izvesti. Još nije počeo goriti, još nije počeo patiti, samo uveden i izveden. Kažu mu Allahu vrobe, jesi li, sjećaš li se blagodati dunjaluka, kaže gospodaru, sve sam zaboravio jednim ulaskom u džehennem. Pa braćo moja draga, islam nas uči toj velikoj činjenici, svi ćemo otići. Pametan je, pronicljiv je, mudar je onaj ko ne dozvoli da ga prolazni dunjaluk, ma indekum jenfed, oma inda Allahi beak, ono što imate vi, prolazno je. A ono što ima Allah je vječno. Nemojte, braćo moja draga, sebi dozvoliti da vas varljivi dunjaluk i njegove poslastice,
da vas zavedu od pokornosti uzvišenom Allahu subhanu wa ta'ala. Ja ću, bez da ovi momci preuzimaju riječ, samo nekoliko minuta za kraj da vam predstavim ovu knjigu koju sam ja isto tako nazvao Islam u vremenu. O čemu se radi? Islam u vremenu. Zašto naslov Islam u vremenu? Ja već 2 godine pune aktivan sam na Facebooku i pišem članke u kojima želim da s omladini našoj prezentujem kako i na koji način Islam gleda na dešavanje u našem društvu. Zato sam nazvao knjigu Islam u vremenu, Islam u našem vremenu. Kako to Islam gleda na određena dešavanja u našem vremenu? Da li možemo imati pudlice, da li možemo ići na argilu, da li puštati nokte i tako dalje. Mnogo pojava u našem društvu ostale su nerazjašnjene. Pa sam ja, pisajući tekstove putem Facebooka, pokušao da odgovorim na mnoge društvene dileme, opet to sve povezujući u granicama ljudske mogućnosti sa islamom. Pa sam, znači, nakon 2 godine rada, a prije toga sam pisao također za poznati web sajt za kojeg vam savjetujem da svakodnevno posjećujete, mimber.ba, pisao sam isto dugo godina, pa sam odlučio, kada sam vidio da se nagomilala jedna velika arhiva tih tekstova, da to oštampam, jer jednostavno nešto što je elektronski ode u zaborav. Pa sam želio da od zaborava otrgnem i da sačuvam i da iza sebe ostavim neki vakuf muslimanima, pa sam to objedinio u ovoj knjizi koju vidite pred sobom. Tekstovi u knjizi su poredani tematski, pa primjer radi na početku, najbitnija stvar je akida, pa sam tu pokušao da govorim primjer radi o la ilaha illallah. Velik broj ljudi kaže la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i to je dovoljno. La ilaha illallah ima svoje uvjete da bi polučilo ispravne rezultate. Pa sam govorio kako i na koji način šeitan zavodi ljude. Govorio sam o psovanju Allaha, jednoj ružnoj navici kod velikog broja Bošnjaka. Govorio sam o dovištima, govorio sam o novotarijama i tako dalje. Isto tako govorio sam o mnogim društvenim pojavama. Govorio sam o internetu, kako i na koji način koristiti internet. Govorio sam o pudlicama, govorio sam o dugim noktima, govorio sam o kamatama, govorio sam o odnosu poslodavca prema ljudima koji su kod njega zaposleni. Govorio sam o osobama koje polažu, uzimaju instrukcije kod osobe drugog spola i mnogo toga. Isto tako govorio sam o mnogim kuranskim ajetima, pokušavajući da određene kuranske ajete prokomentarišem na način kako će to ljudi razumjeti. Govorio sam o mnogim hadisima Božijeg poslanika, uzimajući samo jedan hadis, komentarišući ga zbog njegove bitnosti. Govorio sam o mnogim pitanjima koja tretiraju sestru muslimanku. Na najvećem vrhu sam govorio o hijabu. Ako žene u Siriji, u onim ruševinama mogu nositi hijab, zašto ga mi ne možemo nositi u miru i blagostanju? Govorio sam da li pravo žene je samo 8. marta ili nekada i tokom cijele godine. Govorio sam o mnogim pitanjima vezanim za žene. Govorio sam o mnogim porocima, govorio sam o nargili, govorio sam o kocki i na kraju možda nešto najinteresantnije, zadnji dio knjige, nekada dugo sam odgovarao na mimberu, na dileme posjetitelja www.mimber.ba, imali su dosta dilema, pa sam ja odgovarao u vidu savjeta. Pa sam te savjete na kraju knjige uvrstio i zaista smatram da je to nešto korisno svakom mladincu današnjeg vremena. Zato kažem rezimirano, ako bi išta korisno bilo u ovoj knjizi, to je da ova knjiga odgovara na mnoga savremena pitanja koja su potrebna svakom čovjeku koji bi trebao da zna kako Islam gleda na ta pitanja. Smatram da je jedna od najvećih odlika ove knjige, ako ima ikakvu odliku, da se ova knjiga može dati svakome. I staroj osobi, i mladoj, i muškarcu, i ženi, znači bez obzira kome god da je kupite ili da je sebi uzmijete, ubijeđen sam da ćete, inšallah, u njoj naći nešto korisno. Molim Allah Dželšanu da nas učesti na putu istine, molim ga subhanahu wa ta'ala da bude milostiv na sudnjem danu i na kraju. Subhaneke Allahumma bihamdike ešhedu en la ilaha illa ente astagfiruke ve etubu ilejk. Zahvaljujem se uvaženom šejhu na prelepom izlaganju i na njegovoj posjeti voljenom Sandžaku. Allah da vas obilato nagradi, šejh. Također se zahvaljujemo kulturnom centru na ustupljenom prostoru i svima onima koji su učestvovali u realizaciji ove tribine.
الزناق العلماء انت تدريب مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيب ينبغي الانسان يتأنى ويحكم بحكام مصيبة لا تحسب الحيف ذا منا ان صفنا خذ ونعطيب سوي ميل وبلغه عنا بسلام والف ترحيب بكتابك بترحيب لو سرابك ليلك وجنة بكجاف الليل تسريب ريض يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيب لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريب بلغ المهموم متهنى سهل الليلة يهذيب يشغله بالفكر والظن مكر وسواس ولا عيب حزن في قلبه مخاف انه دون ناس خايف تعيب قول له اللي له المنة عالم بالجهر والغيب يعلم بحالك ولكن ما يختبر عبدا بالمصيب. السلام عليكم. السلام. Šta mislite o ovakvim tribinama gdje se promovišu vrijednosti vere, kulture i tradicije? Pa mislim da je od velikog značaja za to što je naš narod uopšte, pogotovo i stari ljudi omladine, doduše nema tu izdvajanja, neupućeni su dosta u veru i shvataju veru jako površno, zbog, eto da kažemo, neke tradicije koja se uplela u samu religiju, gdje nije do te mere mjesto. I onda treba da se održava da bi uopšte te religijske vrijednosti se vratile našoj omladini i preko njih poslije starijima i sljedećim generacijama. Da li mislite da je omladina dovoljno uključena u društvene aktivizme? Ne mislim. Ja mislim da omladina nije zainteresovana za bilo kakve društvene aktivnosti ako nemaju koristi od toga i trebali bi malo da se uključe više jer naravno u svemu ima koristi. Kako sam ucite sa tribine? Odlično. Izvanredno, fenomenalno, što da kažem. A da li mislite da je omladina dovoljno uključena u društveni aktivizam? Pa, jeste i nije. Neki deo jeste, neki nije. Treba to se podigne nešto malo veći nivo, ali bit će to dobro. Hvala. Šta mislite o ovakvim tribinama gdje se promovišu vrednosti vere, kulture, tradicije? Pa, alhamdulillah, što imamo sva češće ovako ove tribine koje dolaze nam še iz Bosne, poznati. I evo, sam ova dolaze koje velikog broja naroda vidi o čemu da to većina naroda podržava i... Da li mislite da omladina dovoljno društveno aktivna? Mislim da to uvijek može više. Znači, u poređenju sa prethodnih, šta znam, 5 godina, 6, mnogo više, hvala Bogu, pogotovo omladina koja je privržena islamu, ali uvijek može više i uvijek može da se radi na toj organizaciji sve više, više i bolje. Omlad je aktivna u granicama njihovih mogućnosti. Dakle, danas omladini se ne pruža otvorena prilika da budu aktivni. Niko ih ne zove, budite aktivni. Već je aktivno u onom okviru u kojem se sama organizira. Dakle, omladina je ta koja sama nešto nudi. Kako se mutri, utisti se tribine Šehija Vladimira Pizića? Jedan od predavača na našim prostorima i sam broj ljudi koji dođe na ovim predavanjima govori im o ovoj školi kvalitetnim predavanjima i način na koji on to predstavi nama. Čuli smo sami, to je stvarno nešto prelijepo, nešto što moramo da ispoštujemo da bi živeli srećno u ovim vremenima našim, vremenima poroka i sve ostalo. I taj se samo molim Allah da ga gradi, a i nas da uputi, inšala i učvrsti na putu istine i da slijedimo bar pola onoga što je on već od vas rekao, mi ćemo živjeti sa svim životom. Kako se mutite se primjene? Pa kao se još imamo, zadovoljni smo sa predavanjem Šeha Vladimira Pezića. Veliki broj omladine je prisustvovao ovom događaju, što ukazuje na kvalitet i značaj u kome govori Šeha Vladimir Pezić, prvenstveno o našoj veri islamu. I kako je vaše mišljenje o aktivnosti omladine, društvene aktivnosti omladine? Mislim da je omladina ključna komponenta u daljem sprovođenju dave i širenju islama i Allahove reči.